Cilj ove akcije koju Institut za javno zdravlje sprovodi u kragujevačkim preduzećima i ustanovama je podizanje nivoa svesti sugrađana o štetnosti konzumiranja duvana kao jednog od glavnih faktora rizika za nastanak hroničnih bolesti srca i krvnih sudova, malignih i opstruktivnih bolesti pluća, a samim tim i prevremene smrtnosti. Prema podacima analitičke studije, svaki treći muškarac i svaka četvrta žena u Kragujevcu su aktivni pušači. U našom gradu pušenje je, pored alkohola, najrasprostranjenija bolest zavisnosti među mladima, a petina srednjoškolaca svakodnevno konzumira duvan. Institut za javno zdravlje Kragujevac u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Čistoća je napravio jedan dogovor da napravimo prezentaciju rada savjetovanja za odvikavanje od pušenja, odnosno da približimo zaposlenima javnog komunalnog preduzeća Čistoća šta sve savjetovanje za odvikavanje radi, dakle kakav je to metod, da ukažemo na to da to traje samo 5 do 7 dana, dakle da je to jednim prirodnim putem detoksikacija, da kroz našu ovu akciju koju radimo možemo da utvrdimo nikotinsku zavisnost, da vidimo pomoću smokilajzera koliko im ugljen monoksid zauzima mesto kiseoniku i ko bude želeo može kasnije da dođe da nam se javi i da se odvikava. U ovoj akciji koju Institut za javno zdravlje sprovodi svake godine, pored javno-komunalnog preduzeća Čistoća, učestvovali su i parking servis, ustanova za decu Nada Naumović i studentski centar, a u planu su i prezentacije programa za odvikavanje od pušenja u vodovodu i javnom stambenom preduzeću.